Allahu Đelešanu što nas je uputio i učinio od onih koji su na ispravnom putu, koji nisu ostavljeni na stranputici, zabludi ili nevijesti. Salavat i selam neka je na našeg časnog poslanika, našeg uzora Muhammeda alejhi selam, na njegovu porodicu i na sve one koji budu slijedili Božijeg poslanika, koji budu praktikovali propise naše vjere do kijametskog, odnosno sudnjeg dana. Maksu selam neka je našim dragim, časnim i uzoritim šehidima. Vama, draga braćo, cijenjeni i poštovani džematu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Koliko puta smo u životu čuli rečenicu ahir zema, odnosno teber dunja ahir zema. Ne znam da li smo ikada o ovoj rečenici razmišljali šta bi to trebalo da znači teber dunja. I mi možda u svakodnevnici koristimo riječ i arapsku i tursku deverat. I kada pitamo nekoga kako je, kako mu je stanje u životu, deverat. Ja sam mislio da kada kažem da deveram, mislim da nešto je to. Trpim, sekiram se i tako dalje. Saburim, ne, u arapskom jeziku debere i debiru bi značilo kružiti. I misli se na sudnji dan, odnosno nestanak dunjaluka, kraj dunjaluka. Odnosno da sam Adem, ali i selam, i svi njegovi potomci do posljednjeg čovjeka na dunjaluku su se vrte u krug. Iste potrebe Adem, ali i selam, i prvi ljudi na zemlji i za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i u današnje naše vrijeme kada smatramo da smo napredni, iste potrebe čovjek ima. Istu potrebu imao je i Adam alejhi selam da jede i pije, fiziološke potrebe. Znači, isto sve i mi danas to imamo i tako će ostati pravilo do samog nestanka dunjaluka. I nije džaba kazano teber dunja, ahir zema. Ono što su deverali u Adamovo, ali i selam vrijeme, to će isto ljudi deverati i u današnjem vremenu, i dok je Allah Želešanu bude to tijelo. Šta je poenta ove poznate rečenice? Da svako sebe pronađe, da postavi stvari u svome životu onako kako Allah Želešanu od nas to zahtjeva i onako kako je Muhammed a.s. postavio stvari u svome životu i to prenio prvim generacijama muslimana ummetu Muhammeda alejhi selam, odnosno ashabima, kako njima tako nama, odnosno ummetu koji će doći poslije nas. Prvo, kada govorimo o ahire zemanskom vremenu, kada svijet bude postavljao stvari onako kako je, u suprotnosti sa Kur'anom, u suprotnosti sa sunnetom Božijeg poslanika alejhi selam, onda će biti ahir zeman. Onda će biti posljednji vakt. I zasigurno mnogi alimi,
kada se uzme u obzir nagovještaj ili ono što je Božji poslanik alejhi selam otkrio od Alameza ahli zemaljskog vremena, posljednjeg vremena na Dunjaluku, mnoge stvari su se obistinile kao nagovještaj nestanka Dunjaluka. Kada će nestati Dunjaluk? Kada se ljudi izopače. Kada ljudi ne budu insani, kada ljudi postanu gori od životinja, odnosno kada Allah Dželešanu uvidi da su njegova stvorenja, mi, otišli na stranputicu. Sve dok ima oni koji vode računa o propisima vjere kroz Kur'an i Sunnet, Allah Dželešanu će održavati dunjaluk i ljude na dunjaluku. Jedna od zanimljivih stvari koje će Allah Dželešanu otrgnuti od nas zbog ovoga što će narod se izopačiti, što će sve manje i manje biti oni koji će vjeru praktikovati, prvo što će Allah Dželešanu uzeti od nas, od svojih stvorenja, jeste bereket. Kada je završena objava, kada je spušten Kur'an Muhammedu alejhi selam preko meleka Džibrila, Muhammed alejhi selam se obratio tada Džibrilu i kazao: da li će Džibril više ikada sići na dunjalu, kao što je silazio dok je donosio objavu, odnosno Kur'an? Pa je Džibril kazao: da, prvo kada ću sići na dunjalu jeste kada mi Allah Dželešanuhu naredi da otrgnem od ljudi bereket. Imaće kule, pile kule i gradove, ali u tome neće imati bereket. I koliko puta smo se u životu osvjedočili mi u krugu svoje porodice, pojedinačno, lično, nekada sa 10, 20 ili 50 eura imamo više bereketa nego onih ima. To je ovo o čemu danas govorimo. A kada će, zbog čega će Allah Dželešanu potrgnuti od nas bereket? Zbog toga što mu nismo zahvalni. Najviše što Allah Dželešanu mrzi jeste nezahvalnost. Nezahvalnost Allahu Dželešanu, odnosno što nismo jedni drugima zahvalni. Među sobom. A Božji poslanik kaže da oni koji nisu zahvalni između sebe, kao braća muslimani, nisu zahvalni ni Allahu Dželešanu. Samo ćemo kratko o Allahovim Dželešanu blagodatima još da kažemo, da povedemo računa, odnosno da razmislimo i da budemo svjesni svega onoga što nam je Allah Dželešanu podario. Da sjednimo, razmislimo i vidimo i kažemo sebi: jok, ne, to nisu zaradili 10 prsti na mojim rukama ili da sam ja toliko sposoban, nego mi je to Allah Dželešanu podario. Kako? Zato što mi je dao zdrave ruke, zdrave oči, pametan sam. I to je dovoljno, jer da nam to Allah Dželešanu nije dao, ne bi mogli ni steći imovinu, odnosno to što imamo. Budimo zahvalni sa uvijek sa onim što nam je Allah Dželešanu dao. Pomenuta tema zahvalnosti, odnosno nezahvalnosti Allahu Dželešanu, zadire, draga braćo, srž, kako smo rekli, u srž
našeg vjerovanja, naše vjere. I veoma je važno da je da ovu stvar ispravno razumijemo. I kada razumimo, kada postavimo stvari u svome životu onako kako to Allah od nas traži, kako vjera od nas traži, onda ćemo lako to u životu i primijeniti. Ako smo iskreni Allahu i Dželešanuhu robovi, tako ćemo raditi. Ako smo iskreni, onda ćemo uvijek i biti zahvalni Allahu Dželešanuhu na svemu onome što nam je podario, pa koliko je to. Te blagodati mnogi od nas, kada krenemo brojati, umorit ćemo se. Zamorit ćemo se i staćemo, nećemo ih moći prebrojati. Te blagodati koje nam je Allah Dželešanuhu podario, uvijek ćemo umjereno i onoliko koliko su u mogućnosti dijeliti i sa drugima. Zapamtimo da Allah Dželešanuhu pomaže onoga koji pomaže svoga brata. Allah Dželešanuhu u jednom od ajeta kaže u suri En-Nahl, govoreći o svojim blagodatima, kaže nam sljedeće: ako budete brojali Allahove blagodati, nećete ih prebrojati. Allah u istinu prašta i samilostan. A u 34. ajetu sure Ibrahim stoji također: i daje vam svega onoga što od njega tražite, i ako biste Allahove blagodati brojali, ne biste ih mogli pobrojati. Čovjek je uistinu nepravedan, često puta prije svega prema sebi, pa i okolini u kojoj živi. Uistinu su mnogobrojne Allahove blagodati kojima smo počašeni, a mi ponekad nismo ni svjesni i samim time nismo i zahvalni na njima. Naviknuti smo da ih koristimo, mnoge te blagodati, i to sad smatramo sasvim normalnim, sastavnim dijelom našega života. Da to mora tako? Ne. Danas je to tako, a već sutra može biti drugačije. Samo da nam Allah Dželešanuhu uzme vid, stade sve. Jedna od najboljih stvari koje nam Allah Dželešanuhu može podariti je zadovoljstvo u našim srcima. Ako u našim srcima ne postoji zadovoljstvo, da ono što nam je Allah podario, bez obzira koliko ono bilo, da smo zadovoljni. Također smo neizmjerno bogati ukoliko imamo prilično stabilan život u svojoj porodici, harmoniju u našim porodicama, i također kada imamo to, onda imamo i mir, zadovoljstvo u našim srcima. Sljedeći hadis koji bilježi imam Buharija posebno razumiju oni koji su slobodni. Ovaj hadis bi trebali upamtiti, odnosno zapamtiti, odnosno imati često u svom životu na umu. Oni koji su bolesni, koji su gladni, prenosi u Bejdullah ibn Mihsan el-Hatmi radijallahu anhu da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike kazao: Ko od vas osvane siguran u svojoj kući, zdrav i posjeduje hranu za taj dan, samo za taj dan, nek se smatra ili nek smatra da ima bogatstvo kao čitav dunjalog. S ovim hadisom bi mi trebali svako jutro da se budimo, i s ovim hadisom bi trebali u svoju postelju da legnemo. Kada smo zadovoljni na onome što nam je Allah Dželešanuhu podario, u
u tom danu od nafake, onda će nam Allah Đelešanu tu nafaku sutra, preko sutra i koliko nam bude života povećavati i ne samo povećavati, nego nam u tome što nam bude davao, da će nam i da imamo bereket. Da nam Allah Đelešanu u onome što imamo kod sebe od dunjaluka, dunjaluških ukrasa i blagodati na dunjaluku, da nam Allah Đelešanu uvijek bude na pomoći da u tome imamo bereketa. A bojimo se tog trenutka kada Allah Đelešanu uzme bereket, onda je sve završeno. Evo vidimo i da će nastupiti, vidjeli smo danas, da će nastupiti i nestanak ovoga dunjaluka kada Allah Đelešanu potrebni od svih nas bereket. Onda sav život na dunjaluku neće imati smisla. Molim Allaha Đelešanu da od blagodati koje imamo, da nam omogući da sa drugima te blagodati podijelimo, da je tih blagodati uvijek budemo svjesni i da budemo također zahvalni, da nam Allah Đelešanu bude milostiv, oprosti naše pogreške koje smo do sada počinili i na sudnjem danu kada stanemo pred svevišnjeg gospodara Allaha Đelešanu da on bude sa nama zadovoljan, oproštenih grijeha, da u kabulu se ova upisana budu sva naša dobra djela i da nam bude Allah Đelešanu milostiv onoliko koliko će nas uvesti u lijepi džennet, u vječnost, u društvu svih poslanika, svih šehida i svih ostalih doprinjenih sana. Amin, amin, amin.